Dok ostali spavaju, oni gase požare. Nakon saobraćajnih nezgoda izvlače povrijeđene i poginule iz vozila, kao i tijela utopljenika iz rijeka. Prvi su u liniji odbrane tokom poplava. Odgovore i na svaki poziv građana da uklone zmiju koja se našla na putu, ali i spasu životinje iz slučajnih zamki. To je dio onoga što se može svakodnevno vidjeti na Facebook stranici, Instagram nalogu i YouTube kanalu Vatrogasci Prijedor. Komandir ove jedinice, Nebojša Miljuš, kaže da su prijedorski vatrogasci odgovorili i na izazove pandemije virusa korona, ali i na elementarne nepogode poput zemljotresa. Protekla godina bila dosta teška. 357 intervencija smo imali, doduše nešto manje nego 2019. Ali opet imali smo pred kraj godine i pojavu, znači, potresa koji je zadesio Hrvatsku i osjetio se kod nas. Imali smo, znači, intervencija preko 40. Odgovorili smo naravno na sve. Prijedorski vatrogasci u buduće će kao svoj dan slaviti 17. decembra. Datum kada je prije tačno 41 godinu Narodni odbor tadašnje opštine Prijedor donio odluku o osnivanju profesionalne vatrogasne jedinice. Novina je i u nazivu same jedinice, pa će do sada riječ spasilačka i službeno biti u imenu ove ustanove. Za nas vatrogasce to znači mnogo više, odnosno mnogo više obaveza, mnogo više truda, mnogo više usavršavanja, da možemo odgovoriti na uslovne zahtjeve zaštite i spašavanja naših građana. Iz ove jedinice upućen je apel svim nesavjesnim građanima da ne odlažu pepeo iz svojih domova u kontejnere, ali da prilikom nastupajućeg proljećnog perioda kada se čiste imanja, da ne pale korove prije nego što obavijeste vatrogasce, jer će u suprotnom biti ih kažnjeni u skladu sa zakonom. Novim zakonom zaštite od požara je predviđeno da se prije svakog paljenja sugrađani su dužni da se prijave svoje paljenje vatrogasnoj jedinici kako bi imala obzir, odnosno spremila se za eventualnu intervenciju ako do nje treba doći. Ta obaveza je i kažnjiva po zakonu, znači isto od 100 do 1000 konvertibilnih maraka. Teritorijalna vatrogasno-spasilačka jedinica Prijedor trenutno ima 45 vatrogasaca, spremnih u svako doba da odgovore na sve izazove kako bi spasili ne samo imovinu, već i ono najvažnije, ljudske živote.